U okviru programa rada javne ustanove za odgoj i obrazovanje djece predškolskog uzrasta Lukavac, tete iz ove ustanove svakodnevno rade na podizanju svijesti, odnosno razvijanju ljubavi prema čitanju. Čitanjem se djeca uče riječima, ritmičkoj i melodijskoj konstrukciji i rečenica, posebno u predškolskoj dobi. Kako se najveći broj knjiga za čitanje nalazi u biblioteci, djeca su jučer posjetila ovu lukavačku ustanovu. Sa druge strane, bibliotekari i direktorica biblioteke upoznali su mališane sa radom ove ustanove, knjigom, ali i odgovarali na veoma zanimljiva pitanja. Ovom prilikom direktorica Minela Morankić naglasila je da je od danas biblioteka bogatija za 35 novih članova. Kolektivne javne ustanove Javna biblioteka Lukavac u narednom periodu otvorit će svoja vrata za svu djecu naše općine, kojima su preporučili čitanje i razvijanje svijesti i svijeta u sebi i oko sebe. Naša ekipa bila je u prisustvu ovih mališana i evo šta smo zabilježili. Danas smo imali priliku inače u sklopu programa gdje mi radimo s djecom kroz čitanje raznih slikovnica. Djeci smo imali priliku da eto dovedemo i da se upoznaju sa bibliotekom i da vide šta u biblioteci sve ima i u tom da se jednostavno i učlane i da vide kako je taj postupak učlanjenja u biblioteci. Pa danas nam je posebna čast i zadovoljstvo što smo ugostili male palčiće iz našeg obdaništa. Nadamo se da ćemo ovu tradiciju nastaviti jer ipak čitanje i ljubav prema pisanoj riječi i knjizi se gradi od najmanjih nogu. A zovem Faris i sretan da su u apoteku. I šta si dobio u biblioteci? Knjigu koju ću pročitati i vratiti onda u apoteku. Kako se ti zoveš? Neila. I gdje si ti došla, Neila? U apoteku. U biblioteku, je li tako? I šta si našla u biblioteci? Knjigice. Knjigu. I šta ćeš sa knjigom da radiš? Da je pročitam i vratim u apoteku. Super. Kako se ti zoveš? Kena Narčićić. I ja ću ovu knjigu pročitati i vratiti je u apoteku. Ja se zovem Nadi. Uzio sam knjigu u biblioteci. Bravo. Kako se zove tvoja knjiga? Da pogledamo. To je knjiga o jednom... Zečiću. Divno. A tvoja o jednom sloniću. Divno. Ja se zovem Tarik i ja sam uz ovu knjigu iz biblioteke i... I pročitat ćeš je, jel tako? Pričitat. Bravo, bravo. Ja sam ovu knjigu uzeo iz biblioteke i pročitat ću je. Ja medjedu, ja kitu, ja pegujim. Bravo. Ja se zovem ime Pekeć. I šta si uzela? Ovog divnog Aladina i princezu. Ja. Je li voliš knjige o princezama? Ja. I ko će ti čitati tu knjigu? Mama. Mama. A onda ćeš ti tu knjigu, odnosno tu priču, ispričati kome? Mami. Mami. Divno. Bravo.